Evo, zahvaljujem gospodinu doktoru znanosti i mom dragom prijatelju Kreši Bušiću, koji je mlađi naraštaj, ali je iznimno djelatan i nadam se da ćete ga pratiti u njegovoj budućoj znanstvenoj karijeri vezano za hrvatski identitet i suvremenu hrvatsku povijest. U preostalih 10 minuta, evo, ja ću pokušat iznijeti nekoliko činjenica vezano za Vukovarsku bitku, koja predstavlja ne samo hrvatski, nego svjetski, vojni, politički i identitetski fenomen. Međutim, nažalost, gotovo sve što kruži u hrvatskoj javnosti od 1991. kad se događala Vukovarska bitka, jest krivotvoreno faktografski, a pogotovo u smislu ovoga identiteta i simbolike, što možete vidjeti, evo, i po, nažalost, vezano za obilježavanje koje će se uskoro događati. Dakle, svake godine vidjeli smo da je Vukovar toliko jak identitetski da se tamo spontano počelo sa njime poistovjećivati i masovno se dolazi, organizator je grad ili neko drugi, dakle, to je tehničko pitanje, ali da bi toliko ljudi dolazilo, dakle, to ima jednu dubinu koja je potpuno neobjašnjena. Ja ću pokušati navesti nekoliko činjenica da bi se vidjeli koliko je to i faktografski utemeljeno. Dakle, Vukovarska bitka se počinje događati krajem kolovoza 1991. godine, kad je Hrvatska zapravo bila u potpuno bezizglednoj situaciji, budući je srbijanski agresorske u svakom pogledu institucijski pripremio, to znači od one intelektualne razine, dakle, od njihove akademije, društva, književnika itd. do one sigurnosne, znači obavještajne, a pogotovo vojne, koja je bila naravno ključna za srbijansku oružanu agresiju. S druge strane, Hrvatska je bila potpuno rasturena institucijski, infiltrirana sa agentima, što ćemo vidjeti malo kasnije kad budemo govorili o nekim drugim knjigama večeras, da bi bila infiltrirana njezine institucije, ne samo kad se radi o novim strankama u Republici Hrvatskoj, nego infiltrirana je već sustav, dakle, u socijalističkoj Republici Hrvatskoj, od službe državne sigurnosti do centralnog komiteta, dakle, tamo su bili raspoređeni vojni, to znači velikosrbijanski agenti. Tako da, kad dolazi kolovoz, dakle, ta puzajuća agresija je u srpnju i kolovozu prerasla u totalni rat protiv Hrvatske. Hrvatska je ostala već je razoružena između dva izborna kruga i tako dalje, i sve vojne procjene su govorile, dakle, da Hrvatska nema šanse se obraniti. Već tada je počelo presjecanje na tri smjera Hrvatske, dakle, prema Zadru, ispod Karlovca, prema Sloveniji i prema Virovitici. I tada se događa u kolovozu mobilizacija golemih novih snaga u Srbiji, koje se preljevaju preko srbijansko-hrvatske granice sa namjerom, dakle, da dovrše pacifikaciju Hrvatske u klasičnom, dakle, vojnom scenariju, odnosno vojnom udaru. Tada Vukovar uopće po, dakle, pripremljenosti za obranu nije predstavljao gotovo nikakvu opasnost u percepciji samog agresora, jer zapravo Vukovar je i u Vukovarskoj bitci sudjelovalo približno 1800 dragovoljaca sa oružjem, dakle, neću sad ulaziti u sanitet i sve drugo, ali, dakle, približno 1800 branitelja koji su bili uglavnom bez vojne hijerarhije, neustrojeni, sastavljeni od raznih dragovoljaca iz raznih područja, slabo naoružani, s druge strane dotok pomoći nije mogao ni dolaziti itd. S druge strane, međunarodna situacija bila je katastrofalna, jer niko nije htio čuti za razdruživanje Jugoslavije, iako ona faktički više zapravo nije postojala već 1990. odnosno kada se dogodio taj 14. kongres, koji je bio jedino kohezivno tijelo, i kad se raspala partija, dakle, bilo je jasno da više ne može opstojati Jugoslavija. A nakon provedenih izbora 90. godine, više zapravo na terenu, to znači u nevim državama, bilo je vrlo malo moći, strukture, koja bi se zalagala za Jugoslaviju. Tako da u svakoj republici, novoj državi, dakle, ustrojila se nova državna struktura koja je gledala svoju državnu samostalnost, osim, dakle, velikosrbijanskih planova. I tada se zapravo započinje krajem kolovoza fenomen, vojni fenomen Vukovara, da biste vidjeli koliko je on značajan u vojnom pogledu. Valja znati da je srbijanska oružana agresija trajala 10 godina. Od 17. kolovoza 90. kad je oružanim putem jedan dio Hrvatske okupiran, do kraja 99. dakle, do intervencije NATO-a vezano, dakle, za Kosovo, a između toga se dogodila, dakle, agresija na Bosnu i Hercegovinu. I tu je bio jako veliki niz bojišta, dakle, i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini na Kosovu, i kad se zbroje srbijanski gubici, dakle, u oružanom smislu, dakle, tenkovi, zrakoplovi, oklopni transporteri, topništvo, ispaljeno oružje itd.,
do, dakle, poginulih, ranjenih vojnika samo u Vukovarskoj bici i sve ostalo, dakle, u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, na Kosovu, dakle, nekoliko puta su veći ubici se dogodili na Vukovaru. A Vukovar je branilo, dakle, 1800 dragovoljaca koji su uglavnom, dakle, imali to dragovoljačko načelo, znači samo pozvanost, samo ustrojnost, spontanitet i sve ono što znači samo inicijativa. S time da su iznikli i zapovjednici obzirom na okolnosti itd. što se može vidjeti, dakle, u knjizi Heroji Domovinskog rata gdje ima i 5-6 svjedočanstava iz Vukovara i vidjet ćete kako su obični ljudi raznih struka, raznih doba postojali zapravo i pretvarili se u heroje. Tako da je zapravo Vukovar 3 mjeseca slamao, dakle, kralježni su udarni snaga srbijanskog agresora koji su trebali poništiti rezultate, dakle, hrvatske državne samostalnosti, i to je dalo prostora i vremena, dakle, u Hrvatskoj da se dogodi rat za vojarne, da se provede mobilizacija, pa da se čak dugo prešućivana prva velika osloboditeljska operacija u zapadnoj Slavoniji dogodi, dakle, prva napadajna velika operacija se dogodila dok traje Vukovarska bitka, i ona je jedno 10 godina bila prešućivana, to je zanimljivo, iako je po veličini oslobođena teritorija ona druga nakon Oluje. Dakle, sve je to bilo u funkciji toga krivotvorenja. I zapravo taj oružani dio Vukovarske bitke, dakle, ima tu vojnu podlogu, ali ovo politički je, dakle, puno važnije, jer, dakle, to je omogućilo Hrvatskoj da se ustroji, zapravo da organizira obranu. To je isto tako, ako se prate, o tome imate cijeli niz mojih drugih članaka, dakle, analitičkih, dakle, tada i počinje ubrzano priznavanje Republike Hrvatske, jer se shvatilo tada, dakle, kada zapravo Vukovar postaje okupiran, shvatilo se da su se izjednačile srbijanske i hrvatske oružane snage i zapadne procjene su strateške govorili da bi taj rat mogao trajati dugo, da bi se prelio, obzirom na raspad komunizma, još je bilo atomskog oružja u Ukrajini itd., da bi se mogao preliti preko bivših jugoslavijskih granica prema srednjoj Europi i ugroziti cijelu Europu. I tada se donosi ta tipična, rekao bih, pokvarena politička odluka da međunarodne snage dođu u Hrvatsku, da se priznaju samostalne države, da on protok zapravo čuva okupirana područja, što se poslije pokazalo po njihovom djelovanju. Tako, dakle, da Vukovar je ključni, dakle, i vojni fenomen za obranu Hrvatske, Vukovar je isto tako, dakle, ključni politički fenomen koji je omogućio Hrvatskoj da se, dakle, provede rat za vojarne, mobilizira se na oružaj i zapravo provede obranu Hrvatske, kasnije osloboditeljske operacije, i, dakle, Vukovar je, dakle, doprinio bitno tome da se dogodi međunarodno priznanje upravo iz tih međunarodnih interesa, jel? Da se priznaju nove države, i o tome, dakle, postoji puno istraživanja članaka koje možete čitati, preporučujem zato web stranice Instituta Ivo Pilar, imate brojne članke o svemu tome, samo uđete unutra i pogledate ovaj časopise. Možda je najzanimljivije da vidite koliko je to bila, rekao bih, fenomen identitetski, da je od ovih 1800 dragovoljaca, trećina dragovoljaca nemaju nikakve veze sa Vukovarom, nisu iz Vukovara, nego su iz raznih dijelova Hrvatske, raznih dijelova Bosne i Hercegovine, stranaca, zatim došlo je isto tako dragovoljaca iz, isto tako, dakle, iz Hrvatskoga iseljeništva. Prema tome, Vukovar je po svim referencama, dakle, trebao biti glavni identitetski, simbolički i integrativni čimbenik, dakle, novog hrvatskog identiteta, jer, dakle, mi smo iz totalitarnog zločinačkog komunističkog sustava iskoračili u jednu novu paradigmu, dakle, pluralnu, građansku, tržišnu itd. i to je moglo biti uporište i okosnica, dakle, novog hrvatskog identiteta. Međutim, događa se razaranje toga identiteta unutar hrvatskih institucija, prema paradigmi, dakle, odnosno dokumentu koji je nastao odmah nakon obrane Vukovara. Naime, tada je stvorena državna komisija za ocjenu događaja u Vukovaru, koju su operativno predvodili to izvješće napravili trojica ljudi koje danas dobro poznajemo, dakle, u smislu, dakle, što znači simbolički, dakle, na čelu sa Josipom Manolićem, a glavni pomagači su mu bili Josip Petković i Zdravko Mustač. Mislim da su vam poznate njihove uloge, a nemamo vremena o tome, pa ćemo nešto kasnije, dakle, kad dođe gospodin Kekić, ćemo o tome nešto detaljnije. Dakle, oni su napisali to izvješće koje je potpisalo još nekoliko ministara i još jedan, bio je savjetnik Franje Tuđmana, dakle, još nekoliko ljudi potpisalo i uglavnom, dakle, u tom 24-straničnom izvješću stoji da je pojednostavljeno, jer Vukovar rušio, Vukovarska bitka rušila ustavni poredak Republike Hrvatske. S time da je
taj dokument je objavljen u nekoliko knjiga u Presniku, a već tada, 1991. u onom velikom vjesniku, ono su bile velike plahte, u dva nastavka je većina toga objavljena, dakle, pa je već dva tjedna nakon okupacije Vukovara, dakle, duboka država u Hrvatskoj, dakle, suprotstavlja se svim ovim značenjima Vukovarske bitke, koje smo tada, dakle, i moja malenkost i još nekoliko kolega koji smo osnovali informativno-psihološku djelatnost, dakle, sve vrhunski obrazovni intelektualci, dakle, prepoznali smo Vukovar kao taj fenomen i od toga, dakle, ga gradimo uz pomoć mlađih znanstvenika, ali sve što, dakle, se radi u korist Hrvatskoj na toj intelektualnoj ključnoj razini, a to je strategija, identitet, simbolika, onda sve ostalo je napravo na neki način logično proizlazi iz toga, biva, dakle, micano iz hrvatskih institucija koje su danas, rekao bi, dakle, okupirane sa svim vrstama protuhrvatskih interesa u Hrvatskoj, dakle, postoje ti protuhrvatski interesi, tradicionalno uporišta imaju, da sad ne govorim detaljnije o njima, isto tako u hrvatskom okruženju, ali i ono što zovemo najširoj međunarodnoj zajednici od Europske unije, dakle, UN-a i svih najmoćnijih svjetskih i europskih država. Tako, dakle, da identitetsko i simboličko značenje Vukovara je golemo, jer o tome postoji golema znanstvena produkcija, međutim, ona ne može dobro šire čitalačke publike, ne može čak živjeti u znanstvenim institucijama, tako da se prešučuje sve ono što je zapravo objektivno i faktografski i identitetski. Evo, u tome je značenje, dakle, Vukovarske bitke, ja vas pozivam da slijedimo tu tradiciju koja je još uvijek dovoljno znanstveno neobrađena, ali postoji u nekim duhovnim metafizičkim dubinama, jel, kao i simbolika Vukovara 1991. Dakle, postoji i svake godine sve više mladih ljudi dolazi i, dakle, 18. se okuplja u Vukovaru, koji nije samo simbol žrtve, što je isto tako veliki propust, nego je simbol i hrvatske pobjede, jel, i hrvatskog herojstva, što se također zapostavlja, jer kad govorite o žrtvi, to je uvijek nestimulativno, itd. Evo, svi već ću ja završiti, već smo i ukrali 5-6 minuta od sljedećeg predstavlja. Evo, pa to je s time završena naša prva tema i evo, još jedan put zahvaljujem gospodinu Kreši Pušiću. Evo, sada...